Sura 110. النصر. Pomoć. Medina. 3 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kada Allahova pomoć i pobjeda dođu. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. I vidiš ljude kako u skupinama u Allahovu vjeru ulaze. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Ti veličaj gospodara svoga, hvaleći ga i moli ga da ti oprosti. On je uvijek pokajanje primao.